per sara din noćas. S 200 kila možda čak i više. Nakon toga uvijek radim bice. Će stradat i lat mašina, sve je to od proteina. Ne gledaj me tako, dok se na ruci žile množe. Znoj kaplje jako, mala vidiš što moj triceps može. Trbuh čvrst kao stina, sve je to od proteina, sve je to od proteina. Sve je to od proteina. Tako, tako, digni bravo, digni bravo. To, to, još. Ajde, još koliko ide. Dobro.